Neobično visoke temperature za početak februara mogu nepovoljno da utiču na zdravlje ljudi i većini ne prijaju. Hladno, vrućina, ne može čovjek da se odredi šta da obuče i kako da se obuče. Asmatičar sam, ali podnosim. Klimatske promjene su sve prisutnije. Vremenske prilike i nagle promjene temperature dovode do pogoršanja zdravstvenih tegoba, najčešće kod osoba sa hroničnim oboljenjima. Najčešće izazivaju tegobe kao što su umor, glavobolja, nesanica, razdražljivost. Posebno su osjetljivi pacijenti koji se leče od kardiovaskularnih bolesti. To su pre svega hipertenzija, angina pectoris, različite vrste aritmija. I ovih dana kada je primetan skok spoljne temperature koji nije karakterističan za ovo doba godine, primetili smo veću učestalost javljanja pacijenata sa povišenim krvnim pritiskom, kao i ubrzanim radom srca i bolovima u grudima. Lekari kažu da su također osjetljive osobe sa astmom i hroničnom opstruktivnom bolesti pluća, sa gastritisom i čirem, sa reumatskim tegobama kod kojih se javlja otok i bolovi u zglobovima i mišićima, ali i pacijenti sa psihičkim tegobama. Kod njih je primetna veća učestalost anksioznosti i psihoze. Ono što je naš savjet je da se pacijenti i osobe koje znaju da će imati tegobe kod ovih naglih klimatskih promjena je da u tom periodu izbjegavaju značajan fizički i psihički napor. Naravno da se pridržavaju osnovnih zdravih navika kao što je dovoljno sna, dovoljan unos tečnosti, zdrava ishrana, bogata voćem i povrćem, izbjegavanje alkohola i šećera. Od meteoropatskih reakcija koje se javljaju kao posljedica aktualnih vremenskih prilika mogući su glavobolja i pospanost. Preporuka je da se svi koji osete tegobe, a posebno povišen krvni pritisak, obavezno jave svom lekaru kako bi se ustanovilo da li možda treba da se menja terapija, ali nikako da to ne rade sami na svoju ruku.